Snežne pahuljice. Mama, znaš li mi reći šta su pahuljice snežne? Da nisu one zvezde pomrle od mraza i postale tako srebrnasto bele i hladne? Da nisu one bledo cveće sa meseca, razvejano nestašnim vetrom? Da nije na nebu suviše hladno, pa ozebli beli leptiri doleze na starom suncu da se ogreju? Mama, znaš li mi reći šta su pahuljice snežne? Napisala Desanka